Prevario sam se i nisam prasad prodao za Božić, već sam ih ostavio u tovu. Sada za svinče koje sam hranio tri meseca mogu da dobijem 200 evra i za te pare mogu da kupim samo dva praseta. Ne pamtim da je nekada tako bilo. Jada se poljoprivrednik iz Badovinaca. Prase težine 10 do 12 kilograma ne može da se kupi jeftinije od hiljadarke po kilogramu, dok teža od 20 do 25 kilograma koštaju između 700 i 800 dinara po kilogramu. Tov po ovim cenama nije rentabilan. Ako prase platiš 16 36.000 i to ga tri meseca, pa debelo svinče prodaš za 22.000, jasno je da taj posao nema računicu, kaže farmer Miloš Teodorović. Ako bi i odlučili da rizikuju sa tovom, nadajući se porastu otkupne cene tovljenika, farmeri se suočavaju sa oskurnom ponudom preskupih prasadi sa domaćeg tržišta. Svi koji su mislili da je cena prasadi za Božić dostigla maksimum, u stvari su se prevarili. Ima još onih koji smatraju da su cene sada skočile zbog Vaskrsa i Đurđevdana, što je samo donekle tačno ali suštinski je problem u tome što je uništen stočni fond, pa prasadi skoro da nema. Jedan proizvođač je na online pijaci ponudio 11 prasadi prosečne težine 10 kg po ceni od 13.000 dinara po komadu i izazvao salvu oprečnih komentara. Međutim, malobrojni vlasnici farmi i krmača predviđaju da neće doći do smirivanja rasta cene prasadi i da 1.300 dinara za kilogram žive vage praseti nevrlo brzo može da bude realnost.